Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasljan da navodim hadise protiv onih, znači, sektaša novotara koji su zaglibili, pogriješili po pitanju kadera. Pa sam prošli put govorio šta je to, znači, ne ulazeći detaljno, znači, ne spominjaći 200, 300 ili 500 stranica gdje su sabrani svi ajeti i hadisi, nego usput, znači, sa rivajetima, historijski kako je to do toga došlo. A vazda se može još detaljnije spominjati, znači, nisam ono najdetaljnije uzeo ko što sam za neka druga poglada radio, znači svaki ajet i svaki hadis po tome pitanju, onda spominjanje. Uglavnom, ima i poznati onaj hadis koji sam ga spominjao i prošlim predavanjima, kako je došao Džibril i pitao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem pitanja i kako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem davao odgovore. Pa je dao odgovor šta je islam, šta je iman i šta je ihsan. A u rivajetima isto i predznake sudnjeg dana. Pa, pošto sam to već spomenuo, spomenut ću još jedan, znači, dodatak ovdje. Znači, kad je upitan Muhammed sallallahu alejhi ve sellem o islamu, on je rekao da svjedoči, to jeste musliman, to jeste da ti svjedočiš da nema druga Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik. To je, znači, šehada. Drugo je kao uvijek namaz, treće je da daješ zekat, postiš Ramazan i obavljaš hadž. Pet ako si u mogućnosti. I ima dodatak šesti, da se kupaš od džunupluka. Znači, ovo sad ima kao dodatak od nekih. Neki kažu, su mi neki dodaci slabi. Jer spominje se ovi pet stvari, a da se kupa čovjek od džunupluka kao da je dodatak neki. Onda, što se tiče pitanja o imanu, kao i uvijek da se vjeruje u Allaha, u njegove meleke, to jeste Allahove meleke, Allahove knjige, Allahove poslanike, sudnji dan, i onda ima u ovome rivajetu džennet i vatru. Onda ima i proživljenje, se spominje u rivajetu, i obračun, i određenje dobra i zla, prijatnog i neprijatnog. Znači, ovo je objašnjenje šta je znači određenje dobra i zla. Da je to sudbina, da je nešto šer u ehajr, dobro i loše, prijatno i neprijatno. Ovo je jedan, znači, od rivajeta, bilježi Ibn Huzejme, a bilježi Mirvezi također, lanac prenosilaca i vjerodostojan. Možda da je ovaj dodatak, znači, koji ne spominju u drugim knjigama, možda je to neko dodao od ljudi pogrešno što se tiče ovoga da se kupaš od džunupluka, jer učenjaci, o tome sam prije govorio, jer kad se za jedan isti događaj davaju, znači, različiti odgovori, pa kažu, može biti da je sve rečeno. U nekim situacijama kažu da nemoguće da je sve rečeno. Jest nešto toga sahih. A što se tiče ovoga da je nekad neko nešto dodao, ili kao što spominje da je neko zamijenio nekad redoslijed, ima i tako, pa je to slabo radi promjene redoslijeda, a o tome sam navodio razne primjere. Iz Muslimove zbirke, kad sam držao predavanje o tome, navodio sam kako je došlo do zamjene redoslijeda i tako dalje. Pa i to slabo. Neko je pogriješio tu. I to su normalno učenjaci primijetili. Znači, iako je lanac prenosilaca, znači, vjerodostojan. A nekad ovi kafri, kad bi lagali, kad bi izmišljali, onda bi oni ne samo lagali tekst. To je lako. Nego podvale i lanac prenosilaca za koji znaju da je sahih, za koji muslimani prihvataju. Pa dođu s tim, pa onda je to trebalo ispitivati, istraživati i vidjeti zašto je to slabo, zato što se suprotstavlja drugim hadisima i suprotstavlja se direktno kuranskom tekstu, ne može se nikako uklopiti ni poklopiti, znači čak ni derogirano i derogirajuće bilo u početku, pa nije kasnije i tako dalje. I tako navodio sam neke hadise da oni ljudi što su pretvoreni u životinje da nemaju potomstva. A drugi neki hadisi gdje se ljudi pretvoreni u životinje imaju svoje potomstvo. Pa znači ne može oba dvoje biti. A to je haber, to je vijest, ne može biti ona derogirana. I tako dalje. Tako isto ovdje dodatak taj ima, iako je obavezno da se čovjek kupa od džunupluka. Ali da li to potpada pod islam? Ne, ovo je znači dodatak. Zašto? Zato što se spominje u brojnim hadisima da je islam baziran na pet temelja, a ovo bi bio šesti. A nema šest temelja. Znači ovo bi bio dodatak koji bilježi ovaj Mirvezi i Ibn Huzejme, koji onda slab. Allah najbolje zna. Zbog toga, jer se spominje u brojnim hadisima da je islam baziran na pet stubova, temelja, a ne na šest. A
Ali što se tiče imana, kad izbrojimo, ima ih 6 osnovnih onih. E sad, dodaci neki, što se tiče proživljenja, to će se desiti. Ali to sve potpada pod ahiret. Jevmul hisab, dan polaganja računa. Jevmul qiyama, dan stajanja. A sve to, onaj jedan veliki dan, koji nije dan 24 sata, jer znamo da je samo čekanje da počne suđenje 500 godina. I tako dalje. Onda ovdje ima još jedan dodatak, na kraju ovoga, da je rekao Muhammed sasvim da je to bio Džibril koji vam je došao da vas poduči pitanjima vaše vjere, to je jedno, to je poznato drugim, onda ovdje dodatak, nije mi došao ni u jednoj formi, a da ga nisam prepoznao osim u ovoj. Znači, ovo je dodatak jedan. Pa šta je onda tu što se treba primijeti? Pa kaže, nije mi došao ni u jednoj formi, a da ga nisam prepoznao osim u ovoj. Što znači da ga nije prepoznao. Pa kako onda zna da je Džibril? Onda mu je morao reći, nekako je morao saznati. Kasnije onda, da je to u stvari Džibril. Ali ovo je znači opet jedan od tih dodataka. Što se tiče dijelova imana, o njima sam prije govorio, bazirano je na hadisu, a navodio sam znači šta bi to moglo da bude, učenjaci o tome govorili, ima spisak, držao sam o tome predavanja, znači imaju ti, jeli, dijelovi imana. Pa sam onda ja govorio o dijelovima kufra i nevjerstva. I to su učenjaci, znači, vadili i sabirali i postavljali se uzeto, jeli, iz ajeta i iz hadisa. Od Ebu Hurera da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, iman se sastoji iz 60 i više dijelova, najviši je, la ilaha illallah, a najniži je ukloniti prepreku sa puta, a i stid je dio imana. Ovo je poznati hadis, bilježi Buharija i Muslim. I ovdje vidimo da je stid dio od imana, znači ovdje se stid posebno naglašava, a vidimo da je, znači, ukloniti prepreku s puta, da je to djelo fizički. Pa znači, u krivu su oni, a murđije su to koji govore, znači oni liberalisti, oni sektaši, koji govore da djelo nije od imana. Jer vidimo ovdje da je od imana skloniti prepreku s puta. A to je djelo, i to fizičko, nije samo to srčano djelo. Onda imamo sljedeći rivajt. Od Ebu Hurera se prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, iman se sastoji od 60 ili 70 i više dijelova. Učenjaci kad kažu ovako, 60 ili 70, kažu da tako ne govori Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nego da je neko pobrkao ovdje, da neko nije siguran. Neko nije siguran, je li 60 ili 70. Ima tako više hadisa i više brojeva, znači u raznoj tematici i kontekstu. Pa je najviše izgovaranje la ilaha illallah, a najniži ukloniti prepreku sa puta. I stid je dio imana. Znači ovdje je razlika u broju. Onda ima još jedan hadis od Ebu Hurera. Znamo mi da Ebu Hurera nije pogriješio, da nije mogao pogriješiti niti zaboraviti hadis. Jer znamo, znači, u hadiskim zbirkama kako je, znači, desila se ta muđiza od Muhammeda s.a.v. da neko ko je htio, a bio je tu Ebu Hurera, on je prihvatio, da uzme da to znanje, jeli hadisko, da od njega zapamti, da više ne zaboravlja. Pa imamo i danas učenjake koji hifsiraju hadise i ne zaboravljaju ih, ali moraju da ponavljaju, kao što se mora ponavljati Kur'an da se ne bi zaboravio. Dok Ebu Hurere nije morao da ponavlja hadise, iako je to radio čita život i držao predavanje i tako dalje. Živio je 50 godina, otprilike poslije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a spominju da je prenio oko 5000 nešto hadisa, pa onda to i nije puno hadisa godišnje kad se gleda. 50 godina živit, a 5000 hadisa, to je samo koliko? Stotinjak hadisa, jeli? Godišnje. Ili koliko bi to hadisa bilo mjesečno onda? Ni 10. Koliko bi to bilo onda sedmično? 2-3 hadisa. Koliko bi to bilo na dan? U 2-3 dana jedan hadis. Ne bi onda to bilo ni puno. Kad se gleda tako količinski, jel? Dalje, još jedan rivajet. Iman se sastoji od 60 ili 70 i više dijelova. Najviše izgovaranje la ilaha illallah, a najniži ukloniti prepreku sa puta. Stid je dio imana. Ovo su sve vjerodostojni rivajeti, ali spominje se, znači, negdje 60, negdje 60 ili 70, a kako uzimaju učenjaci, kad nabrajaju sve ta dijela koja je iman, tu ćeš vidjeti, onda matematički račun, onda je to 70 i nešto dijelova, Allah najbolje zna. Što se tiče, znači, broja, 60 ili 70 nije isto. Znači, neko je tu pobrkao, neko je tu nesiguran. Je li 60 ili 70? To se jasno vidi.
Dalje, također od Ebu Hurera da je Muhammed s.a.v. rekao, kada vjernik počini grijeh, na njegovom srcu se pojavi crna tačka. Ako je, to znači, ako je taj vjernik, to jest ako se on, ta osoba, pokaje, udalji i zatraži oprosta, od nje će srce biti očišćeno, to jeste od te tačke. Znači, kako se čovjek kaje? Ili kako čovjek hoće da dobije oprost za grijeh? Da se pokaje, da se udalji i zatraži oprost. Znači, pokajanje, kajem se što sam to učinio, ili kajem se što nešto nisam učinio. Onda se udalji od toga harama, ali ako je grijeh ostavljanje nečega, onda uradi to što je vađib i traži oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala, samo Allah oprašta grijehe. I onda bude uklanjena ta tačka, ta nečistoća, ta slabost imana, ta bijeda od njega ode. To je jedna stvar. A ima još jedna stvar, što isto znamo, je da čovjek mora da traži halala od ljudi. Ako je ova greška, to jest ova u kontekstu harama, zabrane, to jeste grijeh, bila prema nekome čovjeku, onda mora da traži halala, što se kod nas kaže, ili izvinjenje toga čovjeka. Inače će doći, a taj čovjek tražiti svoj hak na sudnjem danu. Znači ima, ako je to i grijeh prema nekoj osobi, onda mora da traži izvinjenje, da nadomjesti to što je oštetio tu osobu. I to bi bilo u ovome slučaju, znači još jedan šart i četvrti. Ali nije čudno, nekad čovjek griješi samo prema sebi. A nekad griješi i prema sebi i prema drugome. Pa što se tiče prema sebi, to je ovo. A što se tiče i prema drugome, onda i to moraš da riješiš. To je sve poznato, znači. A propisi toga, jel, odštete su poznati iz ajeta i iz hadisa, jel? Dalje, u hadisu kaže, a ako poveća, to jeste griješenje, i ona se poveća sve dok ne savlada srce. To je prekrivanje o kojem Allah subhanahu wa ta'ala govori u Kur'anu, a nije tako, ono što su radili prekrilo je srca njihova iz sure Mutafifin 14. ajet. Vidimo, znači, i to potvrđujemo kao i ostale stvari od gajba. Mi potvrđujemo, da, crna tačka, da, postoji, isto kao što kaburski azab, da, postoji, mi to ne čujemo, mi to ne vidimo, mi to ne možemo izmjeriti, ali mi vjerujemo u to. Vjerujemo i u dženet, da je već postoji, da je već stvoren, i u džehenem, i zato imamo dokaze Kur'ana i Sunneta, a mi to nismo vidjeli, mi to nismo osjetili. Da, ima tačno da se osjeti iz džehennemske vatre ona velika vrućina preko ljeta ili velika hladnoća preko zime, da, to ima. Ali mi to vjerujemo i to zato što je bazirano na objavi, na gajbu koji mi prihvaćamo, koji je došao sahih lancima, znači rivajetima, i što se tiče Kur'ana, znamo šta je znači Kur'an, šta su ajeti i rivajeti za hadis, znamo znači šta je bio sunnet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Što se tiče, znači, srca, to je tako, ovi gajb stvari, to je tako. Tačka, crnoća, tama, koja znamo iz Kur'ana, pada i na lica, tama koja će biti na srcima, i to znamo. Tama u kaburu ili prosvjetljenje kabura isto ima, a mada su brojne ove stvari od gajba, znači postoje tačno, ali se ne mogu vidjeti, ne mogu se osjetiti ovim dunjaličkim čulima što mi imamo. Manje više, jel? Ovo je poznato, lanac je dobar, bilježi Imam Ahmed, a i Tirmizi i drugi. Dalje od Ebu Hurera da je rekao, iman se povećava i smanjuje. Također i od Ibn Abasa da je rekao, iman se povećava i smanjuje. Ovo isto i svakako ispravno i tačno, u to nema nikakvo sumnje, iako ovi neki rivajeti su došli slabi od njih, ali to je ispravno. Iako su ovo konkretno ovdje neki rivajti, da su oni to rekli, slabo. Pa i to moramo spomenuti. Ali je to istina vjerska. Od Umejra ibn Habiba, radijallahu anhu, kaže, prenosi se da je rekao, iman se povećava i smanjuje. Rečeno mu je, kako se povećava i smanjuje? Odgovorio je, kada spominjemo, zahvaljujemo i pribojavamo se Allaha subhanahu wa ta'ala, tada se povećava, kada smo neobazrivi i u nemaru, tada se smanjuje. Lanac prenosilaca je dobar, što kaže ovaj čovjek, ali mi to znamo jer spominje se u Kur'anu i dodato im je na iman, povećao im se iman. Znači, kad spominje u Kur'anu povećavanje imana, zna se, znači, i na slabljenje i na opadanje. Ako ima povećavanje, ima i opadanje imana, a to svaki čovjek posebno osjeti, kao što su ovi rekli, znači, kad možeš da činiš neke dane, neka dobra djela, a nekima ne možeš, to je čisti znak, je kad manje griješi ili više griješi, što je čisti znak opadanja imana.